Dobar dan, ja sam Mihajlo Pantić, pišem o Beogradu. Beograd je drevni evropski grad, već nekoliko hiljada godina ljudi žive na ušću Save u Dunav. Stari Rimljani nazivali su ga Singidunum. Naš vladar i srednjovekovni književnik despot Stefan Lazarević proglasio ga je početkom 15. veka za srpsku prestonicu, a osmanlijski osvajači svojevremeno su ga nazvali Bubulhurub, što znači kapija ratova. Za sve te vekove Beograd je zapamtio vrlo burnu istoriju koja se u izvesnom smislu produžila i do dana današnjeg. Beograd je danas sužurban, dinamičan, dvomilionski grad koji objedinjuje tragove svoje duboke istorijske prošlosti sa znakovima novoga doba. U proteklih nekoliko godina on prolazi kroz novu fazu svog rasta, doživljava vrlo intenzivnu transformaciju i time se iznova potvrđuje kao značajno kulturno središte ovog dela Evrope. Tokom cele godine Beograd živi vrlo intenzivan kulturni život. Već decenijama se u njemu odvijaju najrazličitija svetski prestižna kulturna zbivanja iza kojih stoje odgovarajuće institucije i umetnička udruženja. Istoriju Beograda također čine i životopisi naših slavnih pisaca i naučnika, poput Nikole Tesle, Ive Andrića, Vaska Pope, Danila Kiša i drugih. Srpski PEN centar ide u red najstarijih PEN klubova u svetu i u Evropi, osnovan je 1926. godine. Osnovali su ga tada najznačajniji srpski pisci, među njima i najpoznatija srpska spisateljica 20. veka Isidora Sekulić i važni teoretičar srpske književnosti onoga doba, profesor Bogdan Popović. Danas Srpski PEN klub okuplja stotinak najreprezentativnijih srpskih pisaca i intelektualaca, intenzivno radi na unapređenju regionalne saradnje i ulaže svoje napore da afirmiše srpsku književnost u svetu.
svom radu Srpski PEN sledi jedinstvenu pokretačku ideju da na pravi način predstavi duh, širinu, raznolikost i bogatstvo kulture kojoj pripada. Dobrodošli u Beograd.